Poštovani gledalci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gočić. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović obišla je završne radove na izgradnji nove teretne pruge u Smederevu i poručila da će, zahvaljujući ulaganju u infrastrukturu, taj deo Srbije postati čvorište za teretni saobraćaj. Nova teretna pruga dužine 7,5 km važna je zbog povezivanja luke i buduće industrijske zone sa železničkim koridorom 10 i povezivanja nekoliko vidova saobraćaja vodnog, drumskog i železničkog, istakla je Zorana Mihajlović. Iznos minimalne cene rada ne bi smeo da bude ispod 32.000 dinara, izjavio je danas za Fonet predsednik Ujedinjenih granskih sindikata Nezavisno Zoran Stojiljković. Pregovori vlade, predstavnika sindikata i poslodavaca o iznosu minimalca za narednu godinu počeli su u ponedeljak, a Stojiljković očekuje da bi stavovi trebalo da budu iskristalisani početkom naredne nedelje. Radovi na izgradnji novog objekta u osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima počeli su u junu, zahvaljujući sredstvima po konkursu Kancelarije za ulaganja vlade Srbije i podršci opštine Stara Pazova. Po ovom projektu srušen je stari deo zgrade, treba da se uradi adaptacija fiskulturne sale i fasada na novom delu školske zgrade. Objekat neće biti dostupan do 2020. godine, kada će škola imati kao i do sad 16 učionica, od toga 4 nove i bit će spojena sa fiskulturnom salom. Po rečima Đorđa Radinovića, predsednika opštine Stara Pazova, ovo je jedna od trenutno najvećih investicija u obrazovanju na teritoriji opštine. Sinoć je u prostorijama Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik održana druga sednica organizacionog tima proslave 250. godišnjice od dolaska Slovaka u Staru Pazovu. Naredna godina biće u znaku brojnih sadržaja i manifestacija vezanih za značajan jubilej pazovačkih Slovaka. Centralna manifestacija biće održana od 29. do 31. maja 2020. godine, jer su prvi Slovaci na ove prostore došli upravo krajem maja te davne 1770. godine. Radi se o veoma zahtevom projektu sa mnogo učesnika i gostiju, ne samo iz Srbije, već i iz inostranstva, rekla je Ljibuška Lakatoš, predsjednica Nacionalnog veća Slovačke nacionalne manjine. Planirana je svečana akademija, bazar, bogosluženja, brojne izložbe, koncerti. Počasni predsjednik organizacionog odbora je Đorđe Radinović, a glavni koordinator proslave profesor istorije Jaroslav Miklovic. Iz Automoto Saveza upozoravaju da vikend donosi veći broj vozila na najfrekventnijim putevima, kao i moguća duža zadržavanja na naplatnim rampama i graničnim prelazima. Vozačima savjetuju da na put krenu odmorni, da ne žure i da prate saobraćajnu signalizaciju na mestima gde se obavljaju radovi, kako bi vožnja bila bezbednija. Za vikend će biti odigrane fudbalske utakmice u ligama u kojima nastupaju lokalni klubovi. U Novim Banovcima će u subotu fudbaleri Omladinca dočekati ekipu Bratstva 1947 iz Prigrevice, dok će u nedelju u Starim Banovcima fudbaleri Dunava igrati protiv ekipe Radničkog iz Sremske Mitrovice. U okviru Vojvođanske lige Grupa Jug u subotu u Novoj Pazovi Radnički će ugostiti Crvenu zvezdu iz Novog Sada. Podunavac iz Belegiša će gostovati u Novom Sadu ekipi Mladosti, dok će Jadran iz Golubinaca igrati u Temerinu protiv Sloge. U nedelju na gradskom stadionu u Staroj Pazovi će se odigrati opštinski derbi između Jedinstva i Sremca iz Vojke. Sve utakmice se igraju u 17 časova. Tokom vikenda očekuje nas pretežno sunčano i toplo vreme. Na zapadu i jugozapadu uz lokalni razvoj oblačnosti mogući kratkotrajni pljuskovi. Maksimalna dnevna temperatura do 35 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.